Ja sam zapravo danas u Tuzli na ovoj konferenciji u svojstvu nekoga ko me na neki način životni zadatak promicanje istine, odnosno sad kad sam penzionisan, promicanje kulture, sjećanja na ono što se dešavalo prije svega Bošnjacima, ali ne samo Bošnjacima, u periodu agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu od 1992. do 1995. godine. Dakle, neko ko će pokušati da podsjeti ove ljude, mada ove ljude danas u sali, vjerujem, ne treba podsjećati, jer su oni tu istinu, kao i mi koji smo u post-agresijskom periodu to radili, osjetili svakim svojim čulom, dakle, dodirnuli rukama ratne traume, ranjenike, osakačene ljude. Tako da njima zapravo i ne treba promicati tu kulturu sjećanja, ali eto, s obzirom da su tu i prisutni mediji, da je to, rekao bi, nekakva moja doživotna misija, dakle, da promičem istinu i da promičem tu kulturu sjećanja. Kako se nadajmo se, iako sam sve manje uvjeren u to, ovo što se desilo na prostorima, ja ću u svojoj prezentaciji naglasiti posebno Prijedor i Srebrenicu kao dvije općine u kojima je dokazan genocid, mada vrlo često čujemo kako to nije tačno za Prijedor, jeste i u Prijedoru je počinjen genocid i postoji zločinac koji je za taj genocid osuđen pred Vrhovnim vojnim sudom u Sarajevu, zove se Dragan Opačić, kao maloljetnik je počinio genocid i za to krivično djelo je u toku agresije i osuđen. Naravno, obuhvatajući i druge dijelove Bosne i Hercegovine i sa posebnim akcentom na jedno zbivanje u Srebrenici koje je nezabilježeno u ljudskoj civilizaciji. A to su te ne samo sekundarne masovne grobnice, nego posmrtni ostaci žrtava, njihovi skeletni ostaci u više od dvije masovne grobnice. Dakle, ne jedna primarna masovna grobnica iz koje su tijela premeštene u drugu sekundarnu, nego u ovom slučaju koji ću ja prezentirati, čak četiri sekundarne masovne grobnice, jedna primarna. To nije zabilježeno nikad u ljudskoj istoriji. Dakle, nije se desilo da su nacisti to radili, ni Huni, ni barbari, niko, apsolutno niko nije to uradio. To je izum Slobodana Miloševića kada je u pitanju Kosovo, jer se isto to dešavalo na Kosovu, i njegovih pomagača u Bosni i Hercegovini, ratnih zločinaca Karadžića, Mladića, Biljane Plavšić, Nikole Koljevića, njihovih generala, pa sve do onih današnjih negatora i onih koji pokušavaju minimizirati ono što se desilo na prostorima Bosne i Hercegovine. To je moj večerašnji zadatak i potrudit ću se da ga prezentiram na odgovarajući način posjetiocima.